Pobedom 81-72 u posljednjem kolu u Boru, juniori košarkaškog kluba Pirot triumfolno su završili sezonu u kvalitetnoj ligi regiona Istočne Srbije. Osvojili su titulu prvaka sa impresivnim skorom 16 pobjeda iz isto toliko susreta. Naši košarkaši su dominirali. Nije ni čudo ako se zna da su Ugljaša Radulović, Dimitrij Bogdan Đorđević, Manojlović, Stefanović već prvotimci košarkaškog kluba Pirot. Bitno je da smo mi tu zajedno, da igramo zajedno, da se slažemo, da se razumemo jedne druge kako na terenu, tako i van njega. Mi smo jedna, da kažem, dominantna ekipa u toj juniorskoj ligi. Imamo skor, kao što je rekao, Bogdan od 16.0. Idemo na taj završnik koji je 11. 12. i 13. maja. Još se ne zna gdje će da bude. Možda bude i kod nas, možda u Beorodu, tako da vidimo. Na Final Fouru će sigurno biti mnogo teže, ali i naši mladi košarkaši imaju visoke ambicije. Da, pa to su najbolje ekipe iz regiona, s obzirom na to da smo u ovoj regularnoj sezoni inače sve obedljivo dobijali tu i tamo neka utakmica na egale rezultat, ali tamo vjerojatno neće biti tako i vjerojatno će biti sve, sve neke teške utakmice gdje ćemo morati malo više truda da uložimo i da se malo više potrudimo ili pa ćemo da napadamo a, tamo trofej, tamo će biti vjerojatno neka i statistika, nešto na višem nivou. Završni turnir igra se početkom maja. Domaćin će naknadno biti određen. Postoji mogućnost da to bude i naš grad, odnosno košarkaški klub Pirot koji je podneo kandidaturu.